ono što je preostalo od lokalnog informisanja su zapravo mali mediji, uglavnom su to mediji civilnog društva u kojima, to su male redakcije koje su potpuno van fokusa generalne nacionalne javnosti, van fokusa beogradskih televizija i tako dalje, i prepušteni su manje više na milost i nemilost lokalnom mraku, jeli, lokalnim kabadahijama, i vrlo su često prepoznati u tim svojim sredinama kao politička opozicija, što oni naravno nisu, oni su novinari, ali pošto imamo deficit političke opozicije, onda ih režim prepoznaje kao takve. Samim tim oni su veoma ugroženi. Tako da nam je to veoma važno da upravo sa lokalnim novinarima razgovaramo o bezbednosti, da oni makar imaju nas kao neku tačku koju mogu da se obrate i za koju mogu da znaju da će ne samo stati u njihovu zaštitu, nego da će obelodaniti to i javnosti u Srbiji, a boga mi i evropskoj javnosti po potrebi.